Prohladan oktobarski dan u Herceg Novom. Bazen na škveru još je u funkciji, a u bazenu mladi jadranaši na treningu. Pa jeste, napolje hladno, malo duva vjetar i zato smo stalno razboljeni. Uvijek ima nekoliko da su prehlađeni i da ne mogu da treniraju. Miloš, je li ti hladno? Da. Nije. A kad izađeš napolje? Pa da. U istoj situaciji su i prvotimci i oni treniraju na škveru. I dalje smo na otvorenom bazenu ovdje na škveru jer jednostavno više Jadra nema alternativu. Večernji treninzi ti su zaista malo ovako diskutabilni pa ih skraćujemo iz razloga što je stvarno ovaj hladno. Zašto i djeca i seniori sredinom oktobra još treniraju pod otvorenim nebom? Krovna konstrukcija bazena u Igalu urušila se prije 2 mjeseca. Ko zna koliko će biti potrebno vremena i tendera kao i koliko novca da se ponovo stavi u funkciju. Reakcija čelnika Jadrana bila je hitna, a rješenje je da se otvoreni bazen, simbol kluba i grada, zatvori tokom zime. Kao najbolje rješenje nametilo se pokrivanje bazenom tom balon, da kažemo halom. Mi smo već sa izvođačem, odnosno sa proizvođačem toga balona potpisali ugovor sa nekim rokom do polovine decembra da se ti radovi završe. Od avgusta, dakle, u Boki i Kolijevci našeg vaterpola ne postoji zatvoreni bazen. U Herceg Novom i Jadranu ne žele da dožive sudbinu Kotora i Primorca koji su više od 4 godine bez doma za crnogorske reprezentativce, sadašnje i buduće, nasljednike generacije koja je 2009. bila klubski šampion Evrope. Da ne bi izgubili cijelu zimu i da nas ne bi zadesila, nažalost, sudbina naših komšija i sportskih prijatelja iz Kotora koji su evo već 4 godine bez bazena u zimskom periodu, morali smo odmah odlučno da krenemo u to i sada radimo na nekom zatvaranju financijske konstrukcije koja je do nekih 200.000 eura. Mračević kaže da Jadran ima pomoć i podršku opštine Herceg Novi u realizaciji ovog projekta, ali je vremenski rok kratak jer je balon već naručen. Već smo u obavezi koliko naredne sedmice da dio sredstava ovaj uplatimo, a do samog izvođenja radova, odnosno dok, da kažemo, taj balon ne krene iz fabrike, moramo da platimo kompletan iznos i tako da su što se tiče financija dani u pitanju. Iako sve bude išlo po planu, škver će se zatvoriti tek sredinom decembra, do tada na otvorenom kad nema bure, kiše i hladnoće. I posle toga ćemo sigurno morati tražiti neke, da kažem, alternativne metode, ili da budemo gosti na nekim drugim bazenima. Bez elementarnih uslova za bavljanje sportom u Kotoru i Herceg Novom ne gube samo klubovi i igrači, već crnogorski vaterpolo. To će sigurno da ostavi ogromne posljedice na crnogorski vaterpolo. Ja sam ubijeđen u tom, to se možda sada neće vidjeti u tom nekom skorom periodu, ali definitivno će to doći na naplatu. Uskoro će Jadran, Primorac, Budva i Kataro početi domaću sezonu prvim od 2 turnira Kupa Crne Gore, a krajem novembra počinje regionalna liga koja će se, kao i prošle godine, igrati po turnirskom sistemu.